Ruska vojska otkrila je i uništila grupu američkih plaćenika i militanata koji su obučavali Sjedinjene Države u bazi Atanf u istočnoj Siriji. Kako je postalo poznato, odred militanata i američkih plaćenika koji su, kako je ranije navedeno, bili u Siriji, nameravao je da izvrši seriju sabotaža na objektima koje kontrolišu sirijska vojska i proiranska formacija. Kao rezultat otkrića militanata i plaćenika oni su pogođeni raketom od strane ruskih trupa. Na predstavljenom videosnimku vidi se kako ruski dron nadgleda odred militanata. Nakon što je doneta odluka da se teroristi eliminišu, oni su napadnuti upotrebom vojnih aviona vazdušno-kosmičkih snaga Rusije. Prema Telegram kanalu, američki plaćeni nameravali su da učestvuju u napadu na aerodrom Baktal. Ruska vojska je 22. februara tokom izviđačkih i tragačkih aktivnosti u provinciji Deir Zor otkrila mobilnu grupu militanata koju su obučavale i naoružavale Sjedinjene Države u bazi Atanf u blizini jordanske granice. Toyota Hilux sa karakterističnom pustinskom kamuflažom odvezla se autoputem T3 do aerodroma Baktal, verovatno nameravajući da napadne i sakrije se u pustinji. Nakon što su teroristi otkriveni, ruske vazdušno-kosmičke snage uništile su kamione vazdušnim udarom, rekao je izvor koji je obezbedio snimak.